Tim povodom Dejan Kovačević, predsednik opštine, između ostalog rekao je da će lokalna samouprava u narednih nekoliko dana završiti otkup još 5 ari na prostoru tržnog centra, odnosno na parceli gde se trenutno nalaze mašine javnog preduzeća za izgradnju, nakon čega će biti formirana komisija. Što se tiče same komisije za sprovođenje postupaka javno-privatnog partnerstva, morali smo da pridodamo i jednog službenika za javne nabavke koji će to pravno da sprovede. Očekujemo u narednih mjesec do mjeseci po dana da izaberemo samog privatnog partnera, a u narednom periodu da krenemo i u realizaciju istog projekta. Mi smo želili da to završimo u ovoj grejnoj sezoni, da počnemo da koristimo. Ja se nadam da ćemo negde u toku grejne sezone uspeti to da uradimo. Imali smo nekoliko stvari koje su nas malo poremetile ovog leta što se tiče samog tog projekta, ali nadam se da će to biti u zadatim okvirima završeno. Kovačević je najavio i nastavak radova na izgradnji vizitorskog centra, odnosno početak treće faze radova. Što se tiče građevinskih radova, ja očekujem do kraja godine da završimo kompletne građevinske radove. Do sada je 100% finansiralo taj projekat Ministarstvo turizma i telekomunikacije. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem na tome. Ostaće da se urade unutrašnji radovi, to jest ne unutrašnji radovi, već opremanje samog objekta sa potrebnim nameštajem za korišćenje i za funkcionisanje samog vizitorskog centra i ostaje da rešimo parterno uređenje koje ćemo rešavati zajedno sa partnernim uređenjem bazena. Znači, mi ćemo značajne sredstva odvojiti u budžetom opštine Gornji Milanovac za uređenje parternog uređenja i pristupnih puteva što bazenu, što vizitorskom centru, kako bi uspeli da stavimo sve to u funkciju za narednu sezonu. Kovačević je najavio i završetak planiranih radova na lokalnim i nekategorisanim putevima, kao i početak rekonstrukcije ulica u gradu koje su u najlošijem stanju.